Događaj od 29. decembra prošle godine, kada je nekoliko policajaca povrijeđeno tokom protesta u Zeti zbog usvajanja zakona o slobodi vjeroispovijesti i pojavili se balvani na putevima, zvanično razlog su zbog kojih je policija rano jutros izvršila pretrese na 17 lokacija u Zeti. Uhapšeno je 16 osoba, među kojima su između ostalih odbornik DF u Golubovcima Mihajlo Asanović, aktivista tog političkog saveza Momčilo Kukuličić, kao i Ratka Knežević, majka jednog od lidera DF-a Milana Kneževića, koji u vrijeme hapšenja bio u Beogradu. Među uhapšenima je i Kneževićev brat od strica Goran Knežević. Policija je prilikom pretresa oduzela pušku i dva pištolja, određenu količinu municije, mobilne telefone i druge predmete. Protiv Asanovića, Kukuličića i Neđeljka Popovića podnijete su krivične prijave zbog oružja kojem je istekla dozvola i nedozvoljenog držanja oružja. Iz policije je saopšteno da je majka Milana Kneževića uhapšena jer je prilikom pretresa njene kuće ometala i omalovažavala policajce. Na objavljenim snimcima vidi se da su stvari u kući Kneževićeve bile ispreturane i da je policija za sobom ostavila haos. Ka najvećeg kriminala su je povede. Nakon hapšenja, Ratka Knežević dovedena je u sud za prekršaje, gdje su je podržali skoro svi poslanici DF-a. Nema, neka se ovako zna. Branilac Knežević, advokat Dražen Medojević, kazuje da policija nije našla ništa prilikom pretresa kuće, kao i da je predmet pretresa bio brat Milana Kneževića Mirko, koji također nije bio tu. Čula je lupu na vratima, otvorila je vrat, u tom momentu po njenom kazivanju vrata su polomljena, ušli su specijalci s uperenim oružjem u pravcu nje, ona je bila pod jakim izuzetnim stresom, inače osobe izuzetno lošeg zdravstvenog stanja, pila je tablete. Medojević je naveo da je Knežević prilikom pretresa kuće bilo u vidno usplahirenom stanju i da je izgovarala rečenice kojih se nije mogla sjetiti. To su u suštini sve, mogu da kažem, kako su ih interpretirali sami službenici, uvrede i klete. To nije omalovažavanje. Ja sam u ovom postupku tražio da se izvrši njeno vještačenje medicinske struke, da vještak medicinske struke kaže da li osoba u takvim okolnostima je pod stresom i da li može da kontroliše stanje. Jedan od lidera DF-a Nebojša Medojević kazao je da je izvršen desant na Zetu i optužio predsjednika Mila Đukanovića da izaziva haos u Crnoj Gori. Jezik mržnje kojima predsjednik Demokratske partije socijalista zasipa državu Crnu Goru danima neminovno vodi ka policijskom teroru i ka nasilju. Ovo je akcija koja se u policijskim udžbenicima zove akcija za širenje straha, za zastrašivanje ljudi. Ovdje policija izlazi iz svojih ustavnih ovlašćenja. U policiji postoje parapolicijske strukture i pozivam svakog časnog policijskog službenika da baci uniformu, da ne sramoti i državu i grb i svoju porodicu. Hapsite kriminalce, radite svoj posao, dalje ruke od poštenog naroda. Iz Savjeta za kontrolu rada policije saopštili su da će provjeriti postupanje policije u ovom slučaju, dok će ombudsman ispitati način lišenja slobode Ratke Knežević. Hapšenje majke Milana Kneževića osudila je većina opozicionih partija. Demokrate optužuju Đukanovića da na ovaj način želi da destabilizuje državu i podigne tenzije koje bi dovele do vanrednog stanja. Lider Demosa Midrag Lekić tvrdi da je ovo brutalni čin demonstracije sile i uznemirenja građana. Poslanik Ujedinjene Crne Gore Goran Danilović poručuje da se radi o sramnom i nečovječnom ataku. URI kažu da DPS ovim želi da dođe do većih trzavica i da situacija eskalira, u čemu se oni najbolje snalaze. U SNP-u kažu da jutrošnji događaj u Zeti svjedoče da crnogorska vlast ulazi u kritičnu fazu i zato pozivaju građane da budu pribrani i ne dozvole sebi da podlegnu provokacijama. I lider Prave Crne Gore Marko Milačić uhapšen je jutros odmah pošto je avionom iz Beograda sletio na podgorički aerodrom. Iz policije nam je nezvanično saopšteno da je Milačić uhapšen jer je prije 6 dana navodno pozivao na nerede, a nakon što je policija bacila suzavac na građane na Zlatici koji su čuvali oslikanu trobojku. U međuvremenu lider Prave Crne Gore je pušten na slobodu. Dakle, dosta su da hapse Milo Đukanoviću. Gotov si!